mediji, hvala vam što ste se odazvali na današnju preskonferenciju gdje ćemo najaviti našu kampanju i ono što ćemo raditi u narednom periodu. Moramo znati da kao općinska organizacija prezentovat ćemo naš plan aktivnosti, prezentovat ćemo sve ono što smo u proteklom periodu uradili, a uradili smo znatno tog i to ćemo svjedočiti djelima i na terenu svima to predočiti. Možemo biti ponosni na ono što smo uradili u proteklom periodu na nivou općine, kantona, federacije i države. Nećemo se baviti drugim političkim opcijama, nećemo pričati o njima, pričat ćemo o svom planu, našim aktivnostima i kako ćemo uspješno i ovaj izborni ciklus provesti. Pozivamo sve aktere na području općine Bugojna, na području kantona, federacije, države, na fair play kampanju, jer jedino tako možemo pokazati sve demokratske principe i tako možemo svjedočiti da smo vrijedni pažnje. Ovaj mjesec će proći, poslije tog treba ostati dostojanstven. Još ću pozvati sve one mlade ljude, sve one koji su ostali sa strane i posmatraju, da nam se priključe, jer mi danas najavljujemo veliku pobjedu u Bugojnu, u kantonu, u federaciji i ako Bog da za našeg člana predsjedništva, gospodina Bakira Izetbegovića. Neka se priključe, neka budu dio tima koji pobjeđuje. Mi smo tim koji pobjeđuje, to smo dokazali u proteklom periodu, tako će to biti i u budućnosti. Hvala vam svima još jednom, a u narednom periodu ćemo pojasniti sve ono šta smo to mi zajedno uradili. Hvala vam. Hvala gospodine Šeđiroviću. Čast mi je da najavim doktoricu Meliku Mahmudbegović, potpredsjednicu Stranke demokratske akcije Bosne i Hercegovine, aktuelnu potpredsjednicu Federacije Bosne i Hercegovine. Uvaženi načelniče, kandidati, cijenjeni mediji i svi vi koji nas slušate, koji nas gledate, koristim priliku da vas selamim i pozdravim. Vidite, mi smo se danas ovdje skupili da najavimo predizbornu kampanju, da najavimo mjesec septembar koji je pred nama i aktivnosti koje ćemo imati u narednom periodu. Stranka demokratske akcije je stranka koja radi kontinuirano, ne radi samo pred izbore, ali ovo je mjesec kada ćemo napraviti analizu naših rezultata, kada ćemo predstaviti sve ono što smo uradili u proteklom periodu, sve ono što i nismo uradili i zbog čega nismo uradili. Mi smo u ovom mjesecu tu da položimo račune onima koji nas su birali, koji su nam dali podršku i mislim da ćemo u ovom mjesecu imati šta reći, jer zaista se jako puno radilo, pogotovo na kantonu, na federaciji, ali o tome ćemo govoriti u narednom periodu. Vidite, dragi prijatelji, da bi uopšte razgovarali o rezultatima, onome šta smo činili, moramo se osvrnuti, ja ću malo iskoristiti priliku, neću mi zamjeriti predsjednike, da ipak malo više reknem u pogledu ove protekle 4 godine. Jer smatram da je vrlo važno. Šta je važno? U ove zadnje 4 godine, generalno, globalno, u svijetu se desile takve promjene koje mi nismo mogli predvidjeti na onim izborima. Šta se desilo? Desile se velike migracije koje su bile posljedica ratova u Siriji i na Bliskom istoku. Desila se pandemija koronavirusa, dakle bolest koja je zavladala cijelim svijetom, koja je u jednom momentu zaustavila sva kretanja u svijetu. Naravno i Bosna i Hercegovina nije ostala imuna na to i mi smo je osjetili. Nažalost, desetine, stotine hiljada života su izgubljeni zbog pandemije. I treće, što je vrlo važno, to je rat u Ukrajini. Dakle, rat koji je u Europi, sve to su ogromne posljedice koje su napravljene za cijeli svijet, ali za Bosnu i Hercegovinu.
Šta je važno reći? Važno je reći da i u takvim okolnostima i u takvim prilikama i u takvim udarima koji su geopolitički ostaje posljedice na cijeli svijet, da Bosna i Hercegovina, zahvaljujući Stranci demokratske akcije, ostala je stabilna, ostala je odgovorna stranka, pokazala snagu, pokazala sposobnost i pokazala da zna voditi procese u državi Bosni i Hercegovini. Bez obzira što su mnogi nam to prigovaraju, bez obzira što mnogi umanjuju vrijednost i naš rad, mi ćemo u septembru iskoristiti da prezentiramo sve ono što smo uradili dobro, a dobro je urađeno da je evidentna finansijska stabilnost, ekonomska stabilnost u Bosni i Hercegovini. Drugo što želim da kažem, ovo su opšti izbori. Oni imaju posebnu specifičnost i posebnost u odnosu na lokalne izbore. Ovo su izbori za kanton, federaciju, za državu. Vidite, dragi prijatelji, svi vi koji nas slušate i koji nas pratite, ovi izbori dolaze, nažalost, u momentu jednog sveopšteg udara na temelje Bosne i Hercegovine. Mi smo toga svjedoci, mi iznutra to puno bolje osjetimo, sve vrste pritisaka, sve tegobe s kojima se susrećemo i mi kao nosioci politike, a pogotovo onaj koji je sada kandidat za člana predsjedništva, gospodin Bakir Izetbegović, je u proteklom periodu bio izložen izuzetnim pritiscima da popusti i da uradi neke stvari koje bi išle na štetu državi Bosne i Hercegovine. Na našu sreću, mi smo sigurni u njega, on to nije uradio i mi smo ostali dosljedni principima borbe i za državu Bosnu i Hercegovinu, za sve Bosance i Hercegovce, ali i za identitet i zaštitu identiteta nas Bošnjaka, nego za sve one dobronamjerne građane, za sve one Bosance i Hercegovce koji žele državu Bosnu i Hercegovinu. Pogotovo, moram ovdje istaći, za nas Bošnjake ovo su prevažni izbori. Prevažni izbori zbog toga što mi svjedočimo, ne samo u zadnjih 6 mjeseci, nego cijeli ovaj mandat mi svjedočimo jednoj potrebi iz Republike od strane nosioca SNSD-a, jedan atak na državu Bosnu i Hercegovinu, na prijetnje secesijom, odcjepljenjem, na vrijeđanjem i omalovažavanjem Bošnjaka kao naroda. Mi smo toga svjesni, mi se dobro nosimo s tim i nastavit ćemo se nositi nastavit ćemo borbu na očuvanju identiteta nas Bošnjaka, ali države Bosne i Hercegovine. Nažalost, i sa druge strane, od strane političke partije HDZ-a dolaze jaki pritisci koji su poprimili malo neobičajnu formu kada su pritisci za promjenu izbornog zakona. Naravno, jasno je svima nama i mi želimo promjenu izbornog zakona i mi smatramo da postojeći izborni zakon nije dobar, nije pravičan za sve narode, ali i za ostale. Dakle, ovdje u Bosni i Hercegovini žive samo Bošnjaci, Srbi i Hrvati. Ovdje žive i oni koji se tako ne izjašnjavaju i njih treba zaštititi. Dakle, potreba da sada u ovom momentu budemo jasno opredjeljeni kao narod, da znamo šta hoćemo, a to je da očuvamo državu Bosnu i Hercegovinu, da zaštitimo identitet i Bošnjaka, ali i svakog Bosanca i Hercegovca koji želi da živi u Bosni i Hercegovini. I zato pozivam sve da nam se priključe, da daju podršku Stranci demokratske akcije, da daju podršku svim probosanskim snagama koji pokazuju jasnu opredeljenost za državu Bosnu i Hercegovinu. SDA je pokazala u prethodnom periodu, pokazala je kroz cijeli ovaj period kroz koji smo prošli, da se ne bojimo ničega,
da nismo podložni pritiscima bilo koje vrste, ali da jasno kažemo ko smo, šta smo, da želimo da živimo i da dijelimo sudbinu i sa drugim narodima i svima onima koji se osjećaju državu Bosnu i Hercegovinu svojom, ali na bazi poštovanja, uvažavanja, a ne omalovažavanja, da nas neko naziva ruljom i da na način jedan neprimjeren Bošnjake omalovažavaju. Dakle, evo, želim vam se svima zahvaliti danas na ovoj preskonferenciji, na podršci koju ste svojim dolaskom nam pokazali. Mi idemo u ove izbore, SDA sigurno pobjeđuje, dakle to nimalo ne sumnjamo, ali naša pobjeda će biti bolja ukoliko vi koji niste do sada bili s nama, priključite nam se, date podršku ne samo Stranci demokratske akcije, nego podršku državi. Ja smatram podrška Stranci demokratske akcije je podrška državi, podrška svim Bosancima i Hercegovcima, podrška Bošnjacima, našem identitetu i očuvanju naše budućnosti za generacije koje dolaze. Hvala doktorici Mahmudbegović. Dozvolite da vam predstavim ostale kandidate